Knjiga o sudijama. Prva glava. Pleme Judino započinje rat posle Isusove smrti. Svi Hananci su proterani. Zauzimanje Hanana. Posle Isusove smrti upitaše sinovi Izraeljevi Gospoda: ko će od nas prvi da ide da se bori protiv Hananaca? Gospod odgovori: neka ide Juda, evo, dajem zemlju u ruke njegove. Tada reče Juda Simeunu, bratu svome: hajde sa mnom da se borimo protiv Hananaca za moj deo, ja ću onda ići s tobom za tvoj deo. Simeun pođe s njim. Juda se podiže i Gospod im predade u ruke Hanance i Ferezejce. Kod Vezeka pobiše 10.000 ljudi. U Vezeku nađoše Adoni Vezeka, udariše na njega i pobiše Hanance i Ferezejce. Adoni Vezek pobeže, ali ga oni pojuriše i uhvatiše. Potom mu ocekoše palčeve na rukama i nogama. Tada reče Adoni Vezek: 70 careva kojima su bili odsečeni palčevi na rukama i nogama kupili su mrvice pod mojim stolom. Kako sam činio, tako mi Bog vraća. Potom ga odvedoše u Jerusalim i tamo umre. Sinovi Judini udariše na Jerusalim, osvojiše ga, isekoše stanovnike oštrim mačem i ognjem spališe grad. Potom krenuše sinovi Judini da se bore protiv Hananaca koji su živeli u gorama, na jugu i u ravnici. Zatim pođoše na Hanance koji su živeli u Hevronu. Hevron se ranije zvao Kirjat Arva. Tamo ubiše Sesaja, Ahimana i Talmaja. Odatle krenuše na stanovnike Davira. Davir se ranije zvao Kirjat Sefer. Tada reče Halev: onome ko pokori Kirjat Sefer i zauzme ga, daću Ahsu, kćer svoju, za ženu. Zauze ga Gotonilo, sin Kenezov, mlađi brat Halevov. On mu dade Ahsu, kćer svoju, za ženu. Kad je došla mužu, on je nagovori da traži od oca svoga zemlju. Ona siđe s magarca, a Halev je upita: šta ti je? Ona mu odgovori: blagoslovi me, dao si mi suvi negjev, daj mi i izvore vode. Halev joj dade i gornje i donje izvore. Sinovi Keneja, tasta Mojsijevog, izađoše iz grada Palmi sa sinovima Judinim u pustinju Judinu, koje je južno od Aroda. Oni su stanovali s narodom. Potom pođe Juda sa svojim bratom Simeunom i pobiše Hanance koji su živeli u Sefatu. Grad predadoše Svetom Zavetu. Zato nazvaše grad Orma. Juda osvoji i Gazu sa okolinom, Askalon sa okolinom i Akaron sa okolinom. Gospod je bio s Judom i zauzeše brda. Međutim, ne izgnaše one koji su živeli u dolini, jer su oni imali gvozdena kola. Halevu dadoše Hevron, kao što je Mojsije bio odredio. On istera odande tri sina Enakova. Sinovi Venijaminovi nisu mogli da proteraju Jevusejce koji su živeli u Jerusalimu. Tako ostaše Jevusejci u Jerusalimu sa sinovima Venijaminovim do danas. Osvajanja Josifovih sinova. Pođe i dom Josifov na Vetilj i Gospod je bio s njima. Sinovi Josifovi su uhodili Vetilj. Taj grad se nekada zvao Luz. Izviđači videše čoveka koji je izlazio iz grada i rekoše mu: pokaži nam kuda se može ući u grad,
mi ćemo se smilovati na tebe. On im pokaza kuda mogu da uđu u grad. Oni u gradu isekoše sve oštrim mačem, a onog čoveka sa celom porodicom pustiše da ode. Taj čovek ode u zemlju Hetejsku. Tamo sazida grad i prozva ga Luz. Tako se i danas zove. Osvajanja severnih predela. Manasija nije proterao stanovnike Vecana i njegove okoline, stanovnike Tanaha i njegove okoline, stanovnike Izdora i njegove okoline, stanovnike Ivleama i okoline njegove, niti stanovnike Megida i njegove okoline. Tako Hananci ostaše na toj zemlji. Kad je Izrael ojačao, nametnuo je Hanancima danak, ali ih je proterao. Ni Jefrem nije proterao Hanance koji su živjeli u Gezeru, nego ostaše Hananci s njim u Gezeru. Zavulon nije proterao stanovnike iz Kitrona, niti stanovnike iz Nalala. Tako ostaše Hananci s njim, ali su plaćali danak. Asir nije proterao stanovnike iz Akona, stanovnike iz Sidona, iz Alava, iz Ahaziva, iz Helave, iz Afika, niti iz Reova. Tako Asir ostade među Hanancima, stanovnicima te oblasti, jer ih nisu prognali. Neftalim nije proterao stanovnike iz Vet Semesa, niti stanovnike iz Vet Anata. Oni su živjeli među Hanancima iz te oblasti, ali su im stanovnici iz Vet Semesa i Vet Anata plaćali danak. Amorejci su potisnuli sinove Danove u brda i nisu im davali da silaze u dolinu. Tako ostaše Amorejci u gori Eres, u Ajalonu i Salvimu. Međutim, kad je Josifov dom ojačao, plaćali su danak. Oblast Amorejaca se protezala od Akravimskog uspona, od stene pa naviše.